Jedna od najpoznatijih voditeljki na ovim prostorima nedavno se našla u centru skandala kada je na sednici Upravnog odbora Radio Televizije Srbije predsjednik Upravnog odbora Branislav Klanšček istakao da smatra neprimerenim da se kadrovi sa njenog venčanja prikazuju u emisiji Jedan dobar dan. Reč o ekskluzivnim snimcima koje je Dragana ustupila svojoj medijskoj kući s obzirom na to da novinari ni predstavnici medija nisu bili pozvani, niti imali pristup samom činu venčanja. Voditeljka je sudbonosno da izgovorila svom dugogodišnjem partneru Bojanu Perduvu, koji je po struci stomatolog. Ona je ranije otkrila da su se upoznali kada je došla u njegovu ordinaciju kao pacijent, a ubrzo su shvatili da su rođeni jedno za drugo, te je prvi sastanak trajao 10 sati. Verili su se već naredne 2019. godine, a ove su odlučili da ozvaniče vezu. Pre nešto više od mjesec dana, oni su prvo organizovali crkveno venčanje u crkvi Svetog Marka u Beogradu, kada se Dragana pojavila u raskošnoj beloj venčanici sa dugim šlepom, a spekulisalo se da je za nju dala oko 10.000 evra. Sljedeći dan odlučili su da organizuju građansko venčanje u jednom beogradskom hotelu, a među stotinak zvanica bile su i neke od Draganinih kolega poput Jelene Simić, Kristine Radenković, Sandre Perović, direktora RTS-a Dragana Bujoševića. Kako ni voditeljka, a ni njen partner ne vole da eksponiraju privatan život, fotografija sa venčanja vrlo malo, ali je RTS dobio ekskluzivne snimke koji je emitovao emisiji Jedan dobar dan. Ovo se nije dopalo predsjedniku Upravnog odbora RTS-a Branislavu Klanščeku, koji je na nedavnoj sednici pod tačkom Razno govorio o toj temi. A mi vam u nastavku prenosimo šta stoji u zvaničnom saopštenju objavljenom nakon sednice. Na kraju izveštaja predsjednik Upravnog odbora Branislav Klanšček je rekao da ga je obavestio predsjednik Programskog savjeta da je na sednici savjeta pod tačkom Razno bilo reči, a da se i on saglasio i da smatra da je prikazivanje svadbe Dragane Kosjerine u okviru emisije Jedan dobar dan, kao i objavljivanje svadbe slika na sajtu RTS-a, hvatanje Bidermajera i tako dalje za žutu štampu da nije za Radio Televiziju Srbije RTS. Da smatra da je to zloupotreba javnog prostora i da to svakako nije javni interes građana. Rekao je da je tim povodom razgovarao sa glavnim i odgovornim urednikom informativnog programa, koji mu je rekao da on to nije dozvolio, piše u zapisniku koji je objavljen na sajtu RTS-a.